Sjedinjene Američke Države ne dele sa Kijevom obaveštene podatke o ciljevima na teritoriji Rusije i straha da bi to moglo stvoriti utisak da američke vlasti podržavaju napade Ukrajine na Kursku oblast, piše Wall Street Journal, pozivajući se na visokog američkog zvaničnika. Bela kuća je prethodno odbacila bilo kakvu umešanost SAD u pripremu i planiranje napada oružanih snaga Ukrajine u Kursku. Prethodno je zamenik zvaničnog predstavnika State Departmenta, Vadat Patel, takođe odbio da prizna umešanost Sjedinjenih Država u teroristički napad oružanih snaga Ukrajine na Kursku oblast. Ipak, agencija Bloomberg je, pozivajući se na izvore, prenela da je Ukrajina razmatrala nekoliko scenarija iznenadnog napada na Rusiju uz blagoslov rukovodstva SAD-a i Evropske unije za prvu invaziju na rusku teritoriju od Drugog svetskog rata. Visoki američki zvaničnik izjavio da Washington ne deli obaveštene podatke sa Ukrajinom o ciljevima unutar Rusije, dodajući da administracija predsjednika Joea Bidena ne želi da se smatra da ona podržava napade na teritoriju Rusije, piše List. Novine ističu da Ukrajina nema dovoljno podrške od strane SAD-a i njihovih saveznika kako bi uspela u napadima na teritoriju Rusije. Pored toga, izvor Lista je naveo da Bidenova administracija ne veruje da su oružane snage Ukrajine premestile HIMARS sisteme na teritoriju Rusije, već smatra da ukrajinska vojska verovatno izvodi napade iz pograničnih ukrajinskih oblasti. Ministarstvo odbrane Ruske federacije u petak saopštilo da su ruske jedinice, odbijajući pokušaj napada oružanih snaga Ukrajine na teritoriju Rusije u Kurskoj oblasti, visoko preciznim raketnim udarima uništile tri lanserne jedinice HIMARS u Sumskoj oblasti. Rusko ministarstvo spoljnih poslova je navelo da su oružane snage Ukrajine u petak prvi put upotrebile rakete zapadne proizvodnje, najverovatnije HIMARS sisteme, za napade na civilne objekte u Kurskoj oblasti.